Pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Prema najnovijim podacima na koronavirus testirano je 12.869 uzoraka, od kojih je 1.656 pozitivno. U posljednja 24 sata od posljedica COVID-a preminulo je još 5 pacijenata, ukupno 7.188 od početka epidemije. Hospitalizovano je 917 pacijenata, među kojima 28 na respiratorima. Virusolog i profesorka Medicinskog fakulteta Tanja Jovanović kaže da je zbog porasta broja novozaraženih neophodna revizija mera. Oko 90% pacijenata sa simptomima COVID-19, od kojih je uzet uzorak, ima delta soj, navodi Jovanovićeva. Napominje da od delta soja češće oboljevaju mladi, nevakcinisani, da klinička slika počinje glavoboljom i temperaturom, da nema karakterističnih simptoma kao što su gubitak ukusa i mirisa, ali da ipak može da dođe i do razvoja kompletne kliničke slike COVID-19 koja zahteva i hospitalizaciju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je danas u Prokuplju radove na rekonstrukciji zgrade gimnazije vredne oko 305 miliona dinara. Nakon Prokuplja Vučić je posjetio Blace, gdje je u Barbatovcu najavio otvaranje novog pogona kompanije Jumko. U Brusu je obišao dečje odmaralište i istakao da će taj objekat dobiti novo ruho. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević predvodila je danas u spomen kompleksu Cerska bitka u mestu Tekeriš kod Loznice državnu ceremoniju polaganja venaca i odavanja počasti povodom obeležavanja 107. godišnjice Cerske bitke. Kisić-Tepavčević istakla da je na planini Cer, Gučevu i Mačkovom kamenu srpska vojska uz prisustvo najviših oficira u prvim redovima i kralja Petra i njegovih sinova počela da ispisuje slavne stranice srpske vojne istorije. U Staroj Pazovi predstavnici Ministarstva za zaštitu životne sredine sa predstavnicima opštine Stara Pazova potpisali su ugovor o dodjeli kontejnera koje je na korišćenje preuzelo javno komunalno preduzeće Čistoća. Stara Pazova je jedna od lokalnih samouprava koja je konkurisala i kojoj je dodeljeno 120 kontejnera i 131 kanta od strane nadležnog ministarstva. Upravljanje otpadom i iniciranje reciklaže na lokalnom nivou jedan je od prioriteta Ministarstva za zaštitu životne sredine, koje je ove godine obezbedilo opremu za sakupljanje i reciklažu u 34 lokalne samouprave, među kojima i opština Stara Pazova. Ovo je ugovorom regulisano u zgradi opštine prilikom posete Sare Pavko u posebne savjetnice ministarke zaštite životne sredine Irene Vujović. Kako je rekao Goran Vranješ, direktor javno-komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova, oprema će biti raspoređena po svim mestima Staropazovačke opštine i svi se nadaju da će ova podrška ministarstva doprineti ne samo podizanju svesti o potrebi zaštite sredine, već i unaprediti upravljanje otpadom. Resorno ministarstvo će nastaviti da pruža podršku lokalnim samoupravama u obezbeđivanju opreme za sakupljanje, reciklažu i što adekvatnije upravljanje otpadom. U cilju podizanja svesti o ovako jako bitnoj temi, Ministarstvo zaštite životne sredine u saradnji sa Ministarstvom prosvete priprema strateški dokument koji će definisati sistemsku edukaciju za osnovno školsko obrazovanje. Centar za kulturu Stara Pazova za kraj školskog raspusta najmlađoj publici nudi bioskopske projekcije na otvorenom. U subotu 21. augusta u 21 čas u Staroj Pazovi na trgu doktora Zorana Đinđića prikazan će biti dečiji film Tajni agent Mjau. 28. augusta u 21 čas na platovu ispred bioskopa u Novoj Pazovi mališani će uživati u filmu Čuvena invazija medveda na Siciliju. Danas je Preobraženje Gospodnje jedan od 8 velikih Hristovih praznika. Prema narodnom predanju počinju da se preobražavaju i gora i voda, najavljujući skoru jesen. Preobraženje je posvećeno Hristovom preobraženju na gori Tavor, kada je najavljeno stradanje i slava Sina Božijeg. Sutra će biti pretežno sunčano uz slab i umeren severozapadni vetar. Najniža temperatura od 11 do 16 stepeni, a maksimalna dnevna od 28 do 31 stepen. Pratili ste vesti za četvrtak 19. august. Hvala vam na pažnji.